Njegova ekscelencija Ricardo Fernandez, ambasador Republike Argentine u Srbiji i profesor dr. Slobodan Pajović, rektor Univerziteta John Nesbitt, sastali su se najpre sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem u njegovom kabinetu. Nakon jednočasovnog razgovora, ambasador Fernandez je obišao slobodnu zonu gde mu je bilo prezentovano poslovanje zone. Ambasador se zahvalio na srdečnom prijemu u Pirotu i naglasio da je autoput koji se gradi izuzetno važan za dalji razvoj Pirota. It's because this highway is a demonstration of the importance of the region. Jer upravo je ovaj put demonstracija važnosti ovog regiona. And the government assigned for the region also. A takođe i vlada je znači posvećena ovom regionu. And very briefly, I cannot use too much your time, but I have had the opportunity to explain to him about the very recent agreement that have been approved in Argentina for cooperation and veterinary and sanitary, yes. I naravno, još samo kratko, imao sam prilike da gradonačelniku kažem o nekim najnovijim novostima o potpisivanju sporazuma između Argentine i Srbije iz oblasti veterine i sanitarnih pitanja. Gradonačelnik Vladan Vasić kaže da je poseta ambasadora od obostranog značaja za dalju saradnju i da su ove dve zemlje najsličnije po pitanju poljoprivrede, ali da je sada bilo reči pre svega o kulturnoj saradnji. Imamo puno toga da naučimo od Argentine, naročito oblasti poljoprivrede, oni su velika poljoprivredna zemlja, a mi smo razgovarali o mogućnostima saradnje u oblasti kulture, pa možda i u oblasti poljoprivrede, kako da nešto naše ljude edukujemo da njihova proizvodnja bude uspešnija. Za sada ćemo uspostaviti neke kulturne odnose, mislim da ćemo vrlo brzo prezentovati neke filmove argentinske u Pirotu, izložbu koju nam je ambasador predložio. Oni imaju i program da stimulišu i finansiraju prevod argentinskih knjiga na naš jezik, zbog toga će posjetiti jedno naše izdavačko preduzeće, ali naravno želimo da vidimo i kakve su njihove iskustva, jer Argentina ima brojne industrijske zone, brojne slobodne zone. Profesor dr. Slobodan Pajović, rektor Univerziteta John Nesbitt, kaže da je ovo prva poseta ambasadora Argentine Pirotu i da je ona izuzetno značajna za saradnju dve zemlje. Potencijal odnosa je ogroman. Ja smatram da je ambasador odlično izložio načine i modalitete na saradnje u budućnosti. Znači, to su jasni projekti, konkretni projekti koji mogu vrlo efikasno da doprinesu razvoju ovog regiona. Isto tako moram da kažem da smo mi napravili sada jednu novu međunarodnu doktorsku školu u kojoj će argentinski profesori upravo imati jedan vid učešća u tome, gde će upoznavati sve naše buduće doktorante iz međunarodne doktorske škole sa potencijalima Argentine. Posle slobodne zone obišli su i radionicu za izradu kačkavalja u mlekarskoj školi, zanatsku zadrugu za izradu ćilima i suvenira Damsko srce, kao i grafičko izdavačko društvo Pipres.